Dobroveče, pratite vesti Radio televizije Stara Pazova za 2. decembar 2021. godine. Epidemiolog Predrag Kon izjavio je da je na sednici kriznog štaba medicinski deo bio za uvođenje 24-časovnih COVID propusnica, ali da je to odbijeno s obrazloženjem da su dosadašnje mere dale rezultate i da ne treba ništa dalje raditi. Krizni štab je doneo odluku da se školski raspust ne pomera, što znači ostaje od 31. decembra do 24. januara, odnosno za Vojvodinu od 24. decembra do 17. januara. Panične poruke koje šalju pojedini mediji iz zemlje i inostranstva zbog novog omikron soja koronavirusa, epidemiolog i član kriznog štaba Branislav Tjodorović ocenjuje kao neutemeljene, ističući da nema podataka o tome da je ta varijanta otporna na vakcine. On je za RTS naveo i da su prema podacima koje dobija iz bolnica 92,3% obolelih sa teškom kliničkom slikom nevakcinisani. U Staropazovačkoj opštini smanjen je pritisak na rad COVID ambulante jer se situacija sa zaraženošću koronavirusom polako stabilizuje. Oko 130 sugrađana dnevno se javi u nadležnu ambulantu, prvih pregleda bude do 40, dok se dnevno testira oko 60 pacijenata. Dosta testiranja je vezano za zakazane procedure u bolnicama. Broj pozitivnih opada dnevno se potvrdi do 20 COVID pozitivnih. Sporadično do 2 slučaja zaraze COVID-19 nedeljno registruje se među srednjoškolcima. Među osnovcima prethodnih dana nije bilo zaražene dece, čemu je sigurno doprineo produženi jesenji raspust. Istakla je za Radio televiziju Stara Pazova direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, doktorka Snežana Tabaković. Vakcinacija protiv sezonskog gripa je pri kraju, a ovih dana se očekuje i isporuka AstraZenecine vakcine za revakcinaciju, odnosno treću dozu za koju je bilo potrebno da se sugrađani prijave medicinarima na vakcinalnom punktu na pazovačkim bazenima zbog doziranja pomenute vakcine. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave pozvalo je danas sve građanke i građane da na vreme provere da li su upisani u jedinstveni birački spisak i ako jesu, da li su im upisani lični podaci tačni kako bi mogli da ostvare pravo glasa na raspisanom republičkom referendumu koji će biti održan 16. januara 2022. godine. Pravo na uvid u birački spisak ima svaki građanin u cilju provere ličnih podataka upisanih u birački spisak i to se može izvršiti neposredno u opštinskoj, odnosno gradskoj upravi u kojoj građanin ima prebivalište, odnosno boravište za interno raseljena lica, kao i elektronskim putem na zvaničnoj internet stranici ministarstva. Preduzeća okupljena u Uniji poslodavaca Srbije smatraju da povećanje cene električne energije za firme treba da bude kontrolisano i uz blagovremenu najavu, kako bi firme na vreme prilagodile svoje poslovanje, jer se samo tako može održati likvidnost i konkurentnost privrede i omogućiti odgovarajući životni standard stanovništva. Ovakav zaključak je, kako je saopštila UPS, upućen sa današnjeg kolegijuma Socijalno-ekonomskog saveta. Prelazimo na lokalne teme. Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova obaveštavaju za kupce pijačnih tezgi i betonskog prostora da će se javna licitacija održati 9. decembra u Beloj zgradi u Staroj Pazovi sa početkom u 12 časova. Početna cena zakupa tezgi u Staroj i Novoj Pazovi i Novim Banovcima iznosi 30.540 dinara. Za zakup betonskog prostora početna cena je 26.260 dinara, dok za tezge u ostalim mestima početna cena zakupa tezge iznosi 15.200, a za beton 11.200. Depozit treba uplatiti najkasnije do 7. decembra i on iznosi 10, odnosno 5.000 dinara. Najavljujemo događaje u kulturi svečanim koncertom koji će u subotu biti upriličen u Novim Banovcima. Članovi Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević obeležiće 70 godina postojanja i rada. Od svog osnivanja 1951. godine pa sve do danas, Kulturno-umetničko društvo radi na okupljanju mladih ljudi sa ciljem da neguju i unapređuju kulturu. Ove godine su održali nekoliko humanitarnih koncerata i putovali na Ohrid, a pred domaćom publikom nisu nastupali
nastupali skoro 2 godine. Biće to prilika da 100 članova u okviru 4 folklorne sekcije, kao i ženska i dečija pevačka grupa, na svečanom koncertu koji će u subotu početi u 17 časova u Domu kulture u Novim Banovcima, pokažu deo od zaborava sačuvane tradicije. Sutra, dakle 3. decembra, u periodu od 9 do 13 časova, po najavama iz Elektroprivrede Srbije, bez struje ostaju potrošači u Novim Banovcima, i to u sledećim ulicama. Ulica Gorana Šolajića, Dunavska, Banatska, Bačka, od kućnog brojeva, to jest od početka do brojeva 29 i 32, ulica Miroslava Antića, Jovana Jovanovića Zmaja, Panonska, Alaska, od Dunavske do kraja. Na redu su sportske teme. U okviru 11. kola Arkus lige, rukometašice Mladosti iz Nove Pazove sinoć su savladale ekipu Medicinara iz Šapca. Zimska pauza je počela za igračice Medicinara i Mladosti iz Nove Pazove, koje su sinoć odmerile snage u Šapcu. Slavile su gošće rezultatom 32-26 posle vođstva 16-13, koje su imale na poluvremenu. Za igračicu utakmice proglašena je Katarina Kosanović, čuvar mreže Mladosti, koja je 13 puta bila uspešna među stativama. Najefikasnije u pobedničkom sastavu bile su Jelena Bulatović i Dunja Orlović sa po 7 pogodaka. Po 5 su postigle Una Obrenović i Ana Tomković u dresu Medicinara. Mladosti je trenutno pozicionirana na sredini tabele sa 10 bodova. U okviru 12. kola Košarkaške lige Srbije, košarkaši Dunava iz Starih Banovaca sutra, dakle 3. decembra od 18 časova, odigraće utakmicu na gostujućem parketu u Kragujevcu protiv košarkaša Radničkog. Starobanovčani će i u ovom kolu odmeriti snagu sa timom iz gornjeg dela tabele, ali Alasi veruju da ipak mogu ponovo započeti pobednički niz koji su prethodno prekinuli porazom na svom terenu od ekipe Sloge. Dunav se trenutno nalazi na 13. mestu tabele sa 7 poraza i 4 pobede. Snežne pahulje moguće su sutra i u Staroj Pazovi i okolini. Jutro će osvanuti hladno sa 3 stepena ispod nule, a dnevna temperatura će se kretati do 6 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.